Jedan od problema u Sarajevu, koji je baš došao do izražaja ovog ljeta, jesu redukcije vode. Voda se preusmjerava iz određenih rubnih dijelova prema centralnim opštinama. S druge strane, voda za piće nam teče ulicama, ona curi na sve strane, očekuju se dodatne redukcije. Traži li vlast uopšte rješenje za ovaj izuzetno veliki problem? Ja sam sasvim siguran da ova vlast ne može riješiti problem vodovoda i kanalizacije. Od 2012. godine, kada sam ja bio u vladi kantona Sarajevo, informacije iz vodovoda kanalizacije su bile da oko 70% vode se gubi upravo na tim kvarovima. Ogromna sredstva su zadužena kako bi se takva vrsta kvarova popravila. Vjerujte da i dan danas direktori kad dođu, kad podnose izvještaj, kažu da je ponovno gubitak 70%. Ja mislim da ukoliko mi imamo zaista stvarni gubitak od 70%, da bi grad poplavio. Ja prije svega mislim da nosioci aktivnosti u tim organima vodovoda i kanalizacije nisu u mogućnosti da otklone ovakvu vrstu kvarova. Tu mora da dođe sistemsko rješenje koje će zaista pružiti usluge u svim dijelovima i svim naseljima u kantonu Sarajevo, a ne samo kako to oni vrše selektivno u ovim urbanim dijelovima. Ogromni gubici se pojavljuju upravo u padinskim dijelovima, kako od strane vodovoda, tako i od kanalizacije. Zaista je sramota da u ovom vijeku postoje ljudi u kantonu Sarajevo koji nemaju riješenu kanalizacionu mrežu. Jedan ogroman broj stanovnika to nema u naseljima Pofalići i u naseljima Hrasno Brdo.